U Laktašima je izgrađena jedna od najvećih fabrika u Bosni i Hercegovini. Riječ je o fabrici autodijelova njemačke kompanije Mahle. Kada će biti otvorena i šta donosi privrednom razvoju Laktaša, pitamo gradonačelnika Miroslava Bojića. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Gospodine Bojiću, njemačka kompanija Mahle u Laktašima posluje dugi niz godina i ovo je samo potvrda dobrog poslovanja na teritoriji grada Laktaši. Šta će za grad tačno značiti otvaranje ovog novog pogona i koliko radnih mjesta će biti otvoreno? Pa jeste, kompanija Mahle je jedna velika svjetska kompanija. Zapošljavaju u cijelom svijetu preko 80.000 radnika. Da kažem, više svojih fabrika. Ovo im je sad jedna od najznačajnijih strateških fabrika u svijetu. Oni posluju u Laktašima preko 15 godina u bivšim, da kažem, prostorijama, objektima fabrike Čajevac. I evo, nekad kad sam ja došao za načelnika opštine 2020. godine, imali su negdje oko 300 zaposlenih. Međutim, bilo im je ograničavajući faktor dalje razvoj firme, nisu imali dovoljno prostora da se dalje razvijaju za neke nove tehnologije i onda je već došlo bilo u pitanje da li da odlaze odavde ili da im tražimo nova rješenja. Imali smo te mogućnosti, otvorili smo poslovnu zonu Aleksandrovac 2, usvojili novi regulacijni plan uz podršku vlade Republike Srpske, prenijeli zemlju na grad, a onda tu istu zemlju, da kažem, potpisali ugovor sa Mahleom i evo danas smo svjedoci, izgrađena je pa možda u ovom momentu najveća fabrika koja je građena u zadnjih godinu i dvije dana, ne samo u Republici Srpskoj, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. Kompanija Mahle ima već nekih 550 zaposlenih i već prve linije se useljavaju tamo u fabriku u Aleksandrovcu, a zvanično otvaranje u cijelu delegaciju i Njemačke i ovdje našeg republičkog rukovodstva je planirano na dan grada u aprilu mjesecu. Ona je sigurno jedan od pogona razvoja privrede u Republici Srpskoj, međutim moram istaći, pored kompanije Mahle, da mi imamo još mnogo značajnih i projekata i privrednih subjekata koji su se unazad 2-3 godine dodatno razvijali i domaćih i inostranih kompanija. Evo, kompanija Iskra je završila također svoj objekat od 15.000 kvadratnih metara. Isto je proizvodnja, da kažem, i dijelova i za automobilsku industriju, a dio je i za bijelu tehniku, isto poznata kompanija u Evropi. Oni su već preselili svoje kapacitete u tu novu fabriku i isto im je cilj da se dalje razvijaju. Trenutno imaju 120 zaposlenih. Naše domaće kompanije, Hidraulika Flex, Bepro, Vendom, Vetex, Elim, evo sad da nekog ne izostavim, sve su radile, da kažem, unazad 2-3 godine dodatna proširenja u Laktašima i trenutno negdje, ja mislim da je preko 300 miliona konvertibilnih maraka investicija u posljednjih godinu dana u Laktašima kad je u pitanju privredni sektor. Tako da razvijamo se na svim stranama, otvorili smo nove poslovne zone u Blašku i Mahovljanima i idemo dalje u tom pravcu i imamo u Nagovišta još nekoliko investicija. Kompanija PMP Industries koja sad posluje u Gradišci pod nazivom PMP Jelšingrada. Inače je ćerka firma unutar grupacije PMP Industries iz Italije. Također grad, jedan pogon u Laktašima koji bi trebao biti uspostavljen u ovoj godini. Isto svjetska kompanija, ozbiljan brend koji, da kažem, prednjači na tržištu kad su pitani određeni dijelovi. Zatim naša domaća kompanija GMP Interijeri preseljava sve svoje proizvodne pogone isto u poslovnu zonu Aleksandrovac, tako da će to biti jedna od najvećih poslovnih zona u cijeloj i Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Kakav je stepen zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti u Laktašima? Imate li podatke unazad nekoliko godina? Je li se mijenjala statistika? Pa što se tiče stepena zaposlenosti, znači, odnosno nezaposlenosti, po podacima iz Zavoda za zapošljavanje, mi smo tu negdje na 4,2 ili 3% nezaposlenosti, tako da je veliki broj ljudi je zaposleno. Naravno, u Zavodu za zapošljavanje imamo aktivne i pasivne članove koji su prijavljeni na Biro za zapošljavanje, tako da je, ajde da kažem, sva radna snaga kvalifikovana za rad u ovim pogonima, može sigurno da nađe svoje zaposlenje. Ono na čemu mi radimo je, da kažem, gradnja srednjoškolskog centra upravo kako bi u narednom periodu školovali kadrove upravo za našu privredu. Kod nas je najrazvijenija metalna industrija koja zauzima negdje oko 70% kompletne privrede na teritoriji Laktaša i možda je ta metalna industrija najveća trenutno u Republici Srpskoj upravo u Laktašima, tako da ćemo u narednom periodu upravo školovati
radnu snagu koja će biti predviđena za te firme, za te kompanije, kako bi, da kažem, evo, imali dovoljnu kvalifikovanu radnu snagu i kako bi se dalje ta proizvodnja i privreda dodatno razvijala. Koliki je prihod od privrede grad ostvario u prethodnoj godini? Pa što se tiče prihoda privrede, on se kreće sad negdje preko 2 milijarde konvertibilnih maraka. U prošloj godini, po našim podacima, skoro 250 milijuna konvertibilnih maraka poreza je uplaćeno na račun republičkog budžeta uz dodatne, da kažem, takse, porezna nepokretnost, komunalne naknade koje su uplaćene na račun gradskog budžeta. Tako da su prihodi izuzetni. Mi tu smo treća lokalna zajednica u cijeloj republici, a kad je u pitanju Bosne i Hercegovine po glavi stanovnika smo prva lokalna zajednica sa nekih 23.000 eura prihoda po glavi stanovnika. Do 15. februara otvoren je poziv Omladinske banke Laktaši mladima da kandiduju svoje projekte i mikrobiznise. O čemu se zapravo radi? Evo, recite nam više o tom pozivu. Pa jeste, mi imamo odličnu saradnju sa Omladinskom bankom. To su projekti finansirani od strane vlade Švajcarske i nekih drugih, da kažem, međunarodnih donatora. Uglavnom su to projekti, nisu velike vrijednosti, ali su nama od izuzetnog značaja, pogotovo kad su u pitanju mladi, omladina, preduzetnici koji imaju interes da pokrenu određene, da kažem, u određenim granama privrede neke, da kažem, kao samostalni preduzetnici. Unazad nekih desetak godina imamo pozitivne primjere upravo i u Laktašima i u drugim gradovima i opštinama Republike Srpske kad je u pitanju Omladinska banka i mi tu dajemo maksimalnu podršku. Naravno, obezbjeđujemo i mi dodatno učešće za takve projekte. Imamo jedan dobar tim ljudi i u lokalnoj zajednici i izvan lokalne zajednice koji koordiniše radom Omladinske banke, tako da je, evo da kažem, taj projekat je od izuzetnog značaja, pogotovo za omladinu. I stvarno se trudimo da zajedno kreiramo neke nove ideje i uvijek smo tu, da kažem, među vodećim lokalnim zajednicama i u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini kad je u pitanju Omladinska banka i trudimo se, evo, da negdje preko 30-40 korisnika godišnje da obezbedimo sredstva i da oni mogu neki od njih započeti svoj biznis, neki nadograditi, neke, da kažem, nove stvari, tako da mislim da je odličan projekat i pozivam sve mlade ljude koji ispunjavaju uslove ili imaju neki interes da se prijave na projekat Omladinske banke u Laktašima na javni poziv. Juče ste bili na sastanku sa predsjednikom, zajedno sa drugim načelnicima, gradonačelnicima, direktorima javnih preduzeća, na sastanku sa predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom i premijerom Radovanom Viškovićem. Na tom sastanku predstavljeni su mogućnosti saradnje na projektima sa Saudijskim fondom za razvoj. Imate li već projekat koji biste mogli da predložite i hoćete li predložiti neki od projekata? Pa jeste, ovo je sigurno i juče ovaj sastanak je bio jako korisno iskustvo. Ja sam, evo, zajedno sa svojim timom iz Odjeljenja za lokalni razvoj već, da kažem, prikupio određene ulazne parametre vezano za projekte koje podržava Saudijski fond i sigurno je da ćemo ići sa određenom aplikacijom. Ono što je nama najinteresantnije, s obzirom da su u pitanju uglavnom sredstva veće vrijednosti i oni podržavaju uglavnom neke projekte veće vrijednosti, ono gdje bi mi mogli da kažem da ostvarimo neki svoj prioritetni cilj, a to je kanalizaciona mreža na teritoriji našeg grada. Mi imamo u ovom momentu isprojektovano preko 60 milijuna konvertibilnih maraka kanalizacione mreže zajedno sa građevinskim dozvolama i to će biti prva stvar i prioritetni projekat koji ćemo, da kažem, aplicirati prema Saudijskom fondu. Također imamo interes da na našoj sportskoj dvorani u Laktašima, koja je, da kažem, veliki potrošač energije, negdje oko 400-500 hiljada konvertibilnih maraka utrošimo na energiju kad je u pitanju sportska dvorana i ljeti i zimi i zbog hlađenja i grijanja. Tako da ćemo i tu aplicirati na projekte solarnih elektrana na krovu i toplotnih pumpi. I pored toga cilj nam je u narednom periodu da ugradimo i toplotne pumpe na osnovnim školama, svim osnovnim školama u Laktašima, da postepeno to da kažem da budu naši prioritetni ciljevi zbog samog, da kažem, težine grijanja škola i svega ostalog. Tako da ima još mnogo, naravno, projekata, ali ovo su neki ključni. Mislim da je korisno za sve gradove i opštine u Republici Srpskoj i da su projekti koje ne treba propustiti. Naravno, neophodan je dobar i tim ljudi i saradnika koji znaju da apliciraju na takve projekte, ali siguran sam i uz podršku republičkih organa vlasti evo, dobili smo instrukcije juče na sastanku i vezano za ljude koji su u Ministarstvu financija zaduženi da daju sve
potrebne informacije. Siguran sam da će jedan dio lokalnih zajednica uspjeti da i aplicira i ostvari, da kažem, i da zajednički uđe u realizaciju tih projekata i sa vladom i sa Saudijskim fondom. Osim ovih projekata koje ste spomenuli, a koje biste mogli da aplicirate prema Saudijskom fondu, šta je to što je u gradu Laktaši neophodno da se realizuje u budućem periodu? Koji su tu planovi, a koji su prioriteti? Pa ključni projekat koji smo mi započeli još unazad 2 godine zajedno sa vladom Republike Srpske i uz podršku predsjednika je gradnja srednjoškolskog centra. Mi ga u ovoj godini objekat kao objekat završavamo negdje tamo do kraja ljeta, ali ostalo nam još da dosta uradimo na infrastrukturi, znači od kanalizacione mreže, saobraćajnice, parking prostora, trafoa i tako dalje, vanjskog uređenja. Računamo, ako bi sve išlo kako treba, da zajedno sa Ministarstvom prosvjete i kulture već krajem ove godine i početkom naredne kreiramo nastavni plan i program i da već možda u septembru 2025. godine prvi đaci krenu u srednjoškolski centar. To nam je jedan od najbitnijih trenutno projekata u gradu. Naravno, uz podršku Vlade Republike Srpske realizuje se projekat sa Elektroprivredom Republike Srpske, a to je gradnja objekta za buduće distributivno javno preduzeće u Laktašima. Trenutno je gradnja u toku i mislim da bi trebala biti pri kraju negdje krajem ove godine. Isto tako ono što su za nas značajni projekti, da kažem javni projekti, a to je da nastavljamo dalje sa realizacijom ulaganja u lokalnu putnu infrastrukturu. Mi smo do sad unazad 3 godine uložili negdje u preko 140 km nove putne mreže i rekonstrukcija određene postojeće putne mreže. Nastavljamo dalje da radimo na tim projektima. Zatim pripremamo se, siguran sam da ćemo naredna 2 do 3 mjeseca ući u radove na kanalizacionoj mreži u jednom dijelu naselja mjesne zajednice Trn. Završili smo sve ono što smo zamislili u nekom, da kažem, prioritetnom planu kad su u pitanju javni vrtići. Sagradili smo 2 sobe u javnom vrtiću u Laktašima, proširili kapacitete za 1 sobu u Aleksandrovcu i sagradili novi vrtić u Velikom Blašku, tako da smo smanjili liste čekanja za preko 200 djece i evo, trudit ćemo se u tom pravcu da djelujemo još i da neku listu čekanja od 60-70 djece koju trenutno imamo da probamo rješavati. Naravno, nastavljamo subvenciju privatnih vrtića, odnosno roditelja i djece koji pohađaju privatne vrtiće u Laktašima. Uvodimo neke nove, da kažem, prakse. Dajemo podršku osnovnim školama zajedno sa stručnim timom kroz 1-2 projekta da pokušamo što više da radimo na problemima deformiteta kičme i stopala djece u osnovnim školama. To su neki projekti za koje smo uvidjeli da djeca u nekoj tom periodu, da kažem, prvom razredu osnovne škole, drugom razredu osnovne škole imaju velike probleme sa upravo tim deformitetima i grad je finansirao trenutno za sve prve razrede na lokalnoj zajednici finansirao stručne ljude koji će raditi sa djecom koji imaju te probleme da pokušamo da i te stvari rešavamo. Naravno, nastavljamo sa podrškom obuke neplivača drugih razreda osnovnih škola. To je jedan projekat koji nam se pokazao kao odličan u Laktašima i koji roditelji podržavaju. Imali smo do sad situaciju da nam djeca izlaze iz osnovnih škola već u nekoj tamo iz 9. razreda. Mnogi nisu znali da plivaju. Evo, cilj nam je da steknu odmah u ranoj nekoj fazi dobre životne navike, da nauče da plivaju već u 2. razredu, a mnogi poslije toga, naravno, koji žele da se bave tim sportom, mogu da nastave. Znači, pred nama je veliki niz nekih projekata. Mnoge smo realizovali, mnoge smo, da kažem, započeli i rešavamo. Imamo dobru, odličnu saradnju sa vladom Republike Srpske, sa resornim ministarstvima. Ja, da kažem, uz našu inicijativu sve stvari koje su nam bitne i oni prepoznaju. Ono što je za nas jedan od ključnih projekata u narednom periodu, a to je obala utvrda rijeke Turjanice, to je rijeka prvog reda. Ta rijeka je napravila 2014. godine milionske štete, pogotovo na privrednim objektima u svom slivu, a i na domaćinstvima. Tako da nam je cilj da uradimo tu obalu utvrdu. Sredstva uz podršku Svjetske banke su obezbijeđena. Treba da radimo sad na rešavanju imovinskih odnosa i ako bude sve išlo svojim tokom, da u ovoj godini i taj projekat započnemo koji građani čekaju već skoro 50 godina.
Vi ste i novoizabrani potpredsjednik SNSD-a, zaduženi ste za lokalne zajednice i nevladine organizacije. Koji ste cilj postavili sebi koji želite da ostvarite i jesu li već dogovoreni neki sastanci? Hoćete li se uskoro sastajati sa vašim kolegama, načelnicima, gradonačelnicima? Pa jeste, evo ja sam u SNSD-u evo, u ovoj godini punih 20 godina. Prošao sam, da kažem, sve stepenice od mladih socijaldemokrata. Bio sam i predsjednik mjesnog odbora, nekada radio dosta na terenu. A evo danas imam tu čast da poslije bio sam i predsjednik, naravno i sad sam predsjednik gradskog odbora, imam tu čast da danas budem potpredsjednik najveće stranke u Republici Srpskoj, što je, da kažem, izuzetna čast, ali naravno i obaveza i odgovornost da dam svoj maksimum. Zajedno sa rukovodstvom, sa predsjednikom SNSD-a i sa ostalim, da kažem, ljudima u rukovodstvu, već u narednoj sedmici trebali bi da imamo predsjedništvo stranke gdje treba da usvojimo određene operativne planove rada i već se dogovaramo da zajedno generalni sekretar, organizacioni sekretar i svi ostali u rukovodstvu da krenemo na teren. Moja prioritetna uloga je saradnja upravo sa opštinskim i gradskim organizacijama i tu treba da kažem da uvidimo određene prioritetne ciljeve kad je u pitanju rad stranke i do lokalnih izbora, a i dugoročno za naredni period da se najozbiljnije pripremamo. Tako da, da kažem, pored tih stvari koje su bitne za razvoj stranke i dalje za lokalne izbore gdje treba da ostvarimo ubjedljivu pobjedu. Isto tako moram da kažem da nam je cilj da na tim sastancima prenesemo kompletnu političku situaciju na nivou Bosne i Hercegovine. Ovo sve što se dešava na suđenju predsjedniku Republike i direktoru službenog glasnika u sudu BiH, da jednostavno narod upoznamo i kompletno stranku i naše članove, da je to jedan ozbiljan instruisani proces koji se dešava u ovom momentu i koji nema nikakve veze sa pravom, koji je u stvari pritisak na izabrane predstavnike srpskog naroda, na srpski narod i pogotovo evo sad kad vidimo da je i došlo i do izuzeća sudije i da je sad sudija koji ima određenu ratnu prošlost i bio aktivan član SDA, da jednostavno moramo narod sa tim da upoznamo, da budu, da kažem, upoznati sa svim tim što se radi protiv srpskog naroda i ono što sutra utiče na kompletnu budućnost Republike Srpske. Gospodine Bojiću, hvala vam mnogo što ste bili gosti u jutarnjem programu. Hvala i vama.